drugi najveći grad Rusije, Sankt Peterburg. Pored toga što je ekonomski, industrijski, naučni i kulturni centar države, u svojoj istoriji krije jednu od najdužih bitaka Drugog svjetskog rata, odnosno najstrašniju opsadu jednog grada ikada. Nacistička Nemačka je 8. septembra 1941. otpočela opsadu Leningrada. Pakao je trajao 872 dana, a okončan je 27. januara 1944. Tačan broj žrtava ni danas nije poznat, iako se procenjuje da je živote izgubilo više od 1 milion ljudi. Ruski car Petar I je vodio politiku kojom je želeo približiti Rusiju zapadnoj kulturi. S obzirom da se u to doba do Moskve dugo putovalo, rešio je da osnuje novu prestonicu bliže Evropi. Zvanično se smatra da je Sankt Peterburg osnovan 27. maja 1703. godine. Toga dana je položen kamen temeljac za Petropavlovsku tvrđavu, nazvanu po svecu zaštitniku Petra Velikog, apostolu Svetom Petru. Ovaj grad je bio prestonica carske Rusije od 1710. do 1914. godine. Početkom Prvog svjetskog rata i iz patriotskih razloga grad dobija ime Petrograd. Nakon Lenjinove smrti 1924. postaje Leningrad. Ovu odluku je donelo rukovodstvo komunističke partije sa obrazloženjem da je odavde Lenjin započeo Oktobarsku revoluciju. Strateški položaj grada bio je izrazito nepovoljan. U oktobra 1939. Staljin odlučuje da ojača bezbednost Leningrada, smeštenog svega 50 km unutar sovjetske teritorije, tako što će odgurati obližnju finsku granicu preko Karelijske prevlake i okupirati ostrva pod finskom vlašću u Baltičkom moru. Zato je ujak Joe od susedne države tražio da se granica pomeri kako grad ne bi mogao da se gađa sa finske teritorije. Hrabra država odbija ovaj zahtev, ali posle takozvanog zimskog rata morala je da celo područje Karelije prepusti SSSR-u. Ubrzo nakon nacističkog napada postaje jasno u kom pravcu će ići severno krilo Wehrmachta. Feldmaršal Wilhelm von Leb zapovedao je grupom armija Sever, koja je imala zadatak da zauzme Beli grad. Međutim, nakon Hitlerove odluke da prebaci deo snaga grupi armiji Centar kako bi se udarna igla ofanzive usmjerila ka Moskvi, dolazi do promjene plana kada je u pitanju industrijski centar na severu zemlje. Profesor Ernst Ziegelmayer sa Minhenskog instituta za ishranu, jedan od mnogih izopačenih naučnika koji su savjetovali Führera, bio je pozvan u pomoć. Saglasio se da nikakva bitka nije potrebna. Rusima će biti nemoguće da obezbede žiteljima grada više od 250 grama hleba dnevno, a s tolikom količinom čovek ne može dugo da opstane. Povodom ove ideje Josef Goebbels je bio nedvosmislen. Leningrad će umreti od gladi. Na ovu odluku dodatno je uticala nespremnost Finaca da pređu liniju razgraničenja iz 1939. Mannerheimove jedinice su povratili izgubljeno u zimskom ratu i tu su ostali. Nisu htele da napadnu Leningrad. Na drugoj strani, 30. avgusta, Wehrmacht izbija na reku Nevu i time prekida posljednju železničku vezu grada sa ostatkom Sovjetskog saveza. Prva granata na Leningrad je pala 1. septembra, a prvi vazdušni napadi su započeli 6.
2 dana kasnije nemačke snage izbijaju na jezero Ladoga i na taj način prekidaju i posljednju kopnenu vezu prema gradu. Obruč je zatvoren, pakao je počeo. Sovjeti nedeljama nisu shvatili da nacisti uopšte ne nameravaju da izvedu kopneni napad. Žukovljev ugled spasioca grada, kakvim ga je smatrao Staljin, zasnivao se na tome što niko nije shvatio da grad nije ozbiljno napadan. Izgrađeno je nekoliko linija odbrane koje su trebale pružiti jak otpor neprijatelju. Na jugu se protezala od ušća reke Lug do mesta Čudovo, Gotčina i Pulkovo, te je dalje išla uz reku Nevu. Druga linija odbrane prolazila je kroz Peterhof do Gotčina, Pulkova i Kolpina. Sve ukupno grad je okružen sa 306 km barikada i 635 bodljikave žice. Osim toga, napravljeno je 5000 zemljanih, drvenih i armiranih prepreka. Iskopano je 25.000 km rovova i 15.000 bunkera. Taktika Wehrmachta slijedila je Hitlerovu izjavu po pitanju Leningrada. Peterburg, zmijsko leglo, iz kog se toliko dugo azijatski otvor širi ka Baltiku, mora nestati s lica zemlje. Grad je već odsečen. Ostaje nam samo da ga bombardujemo, da uništimo izvore vode i energije, a onda da lišimo stanovnike svega što je neophodno za opstanak. Što ih više ostane u gradu, pre će pomreti, a mi ćemo onda sa lakoćom ući u grad, ne izgubivši ni jednog vojnika. U prvim mesecima opsade nacisti uništavaju sva skladišta hrane, zahvaljujući svom vazduhoplovstvu. Ogromne količine žita, brašna i šećera su nestale u plamenu nemačkih bombi. Neprijatelj je blokirao sve puteve snabdevanja, osim jednog, koridora preko jezera Ladoge. Ledeni put mogao se koristiti samo zimi, a u ostatku godine su korišćeni brodovi za donošenje hrane kao i za evakuaciju civila. U oktobru i novembru uslovi su se pogoršavali. Nemački topovi i bombarderi tukli su ulice, škole, gradske ustanove i bolnice. Ogroman broj građana čekala je glad. Fizički radnici su imali pravo na 600 grama hleba, državni službenici 400, dok su deca i drugi civili dobijali 300 grama dnevno. Građani su počeli da kuvaju zidne tapete kako bi odvojili lepak koji je u to vreme bio od šećera. Nakon nestanka zaliha brašna, hleb se pravio čak i od drvne celuloze. Supa je, na primjer, kuvana od morskih trava. Neki radnici su išli toliko daleko da su jeli mast iz fabričkih mašina. Kako je vreme odmicalo, dolazilo je do sve veće racionalizacije hrane. Do kraja 1941. dnevna potrošnja hleba za fizičke radnike smanjena je na 250 grama, a ostali su dobijali 125. Besnile su krađe kartica za snabdevanje. Običan novac postao je bezvredan. Golubovi su nestajali sa gradskih trgova, kao i vrane i galebovi, a za njima i kućni ljubimci. Uprkos svim naporima, ljudi su unosili svega 10% potrebnog dnevnog unosa kalorija. Nedostatak električne energije, nafte i uglja doveo je do zatvaranja većine fabrika. Do decembra se temperatura spustila na -30 celzijusovih stepeni. Za prva 3 meseca umrlo je više od 250.000 ljudi. Ipak, povlašćeni stalež izbegao je patnje gotovo u potpunosti. Kad je postalo jasno da bitke neće biti, Žukov je pozvan nazad u Moskvu, a grad je ostao u rukama partijskih rukovodilaca.
Početkom 1942. jezero Ladoga se zaledilo i stvorilo je otporniju vezu grada s ostatkom svijeta, takozvani put života. Mnogi su bili mišljenja da grad treba evakuisati u potpunosti. Stalin je takvu ideju kategorički odbio. Obraz je bio u pitanju. Stradanje Leningrada postalo je predstava odvažnosti, kakvu samo tiranija može da priredi, a verovatno samo Rusi da izdrže. Umjesto toga naređuje ofanzivu kako bi se obruč razbio. Plan nije uspeo. Pretrpljeni su veliki gubici. U prvih 10 dana januara NKVD je zabeležio 42 slučaja ljudožderstva. U februaru, daleko najgore mesecu opsade, umiralo je 20.000 ljudi dnevno. Užasni uslovi života budili su najgore, ali i najbolje u ljudima. To se jasno može vidjeti u svedočanstvima samih građana, u njihovim dnevnicima. Arkadij Lepković je zapisao kako ga je krajnja glad dovela do toga da postane nepoverljiv prema supruzi. U dnevniku ju je opisao kao đavola u suknji, jer je bio uveren da krije hleb od njega. Natalija Uskova se prisjetila nakon rata svoje halucinacije. Ležeći u krevetu, osjetila je kako njena glava ispunjava cijelu sobu. U gradu se čvrsto verovalo da će blokada prestati u leto 1942. Ta nada nije se ostvarila i vlasti su uvidjele da će zima 42. na 43. biti veoma teška. Zato je 5. jula odlučeno da se još 300.000 ljudi evakuiše. Tako je na Novu godinu u gradu živelo 637.000 ljudi. Kad je led počeo da se topi, zatvoren je put preko Ladoškog jezera 23. aprila. Vozači su uz veliki rizik vozili do 24. 65 tona luka stiglo je na drugu stranu. Zbog poboljšanog snabdevanja, a i zbog ogromnog smanjenja broja stanovnika, dopremanje hrane više nije bilo najveći problem. Opasnost ipak još nije bila otklonjena. Hitler je u naredbi od 23. jula naredio da se Leningrad slomi do kraja septembra 1942. Iz tog razloga dovedena je sa Krima von Mansteinova 11. armija, koja je slomila Sevastopolj. U isto vrijeme sovjetska komanda planira novu protivofanzivu da bi probila blokadu i preduhitrila Nemce. Maršal Kiril Mereckov imao je zadatak da krene sa Volhovskog fronta u zapadnom pravcu, a Leonid Govorov, komandant Leningradskog fronta, u istočnom pravcu. Napad je počeo krajem avgusta, ali se završio neuspjehom. Također, ni Manstein nije uspeo da zauzme grad u protivudaru pod kodnim nazivom Severna svetlost. Početkom 1943. nacisti svu pažnju usmjeravaju na Stalingrad, gdje se bližio slom 6. armiji. Crvenoarmejci to koriste tako što u operaciji pod kodnim nazivom Iskra početkom januara razbijaju opsadu. 18. januara spiker Radio Moskve Juri Levitan je javio: trupe Leningradskog i Volkovskog fronta uspostavile su kontakt i istovremeno probile blokadu Leningrada. Do susreta je došlo 8 km jugoistočno od Šliselburga. Na ovaj način otvoren je koridor od 15 km koji je nazvan Prolaz smrti, jer su na brežuljcima Sinjavina stajali nemački topovi. Kako je u drugoj polovini 1943. nemačka ratna mašinerija posustajala na istočnom frontu, Govorov je počeo da izrađuje plan za konačno oslobađanje iznorenog grada.
Napad je trebalo izvršiti iz 3 pravca. Iz rejona Oranienbauma, sa brežuljaka Pulkova na Leningradskom frontu i sa Volkovskog fronta. Ofanziva je nazvana Leningrad-Novgorod. 15. januara otpočela je artiljerijska priprema Leningradskog fronta. Na ovom sektoru je sovjetska pešadija zabila klin od 5 km u nemačke linije. Sa opadanjem temperature 19. januara porasla je brzina sovjetske ofanzive. 22. Nemci su počeli da se povlače u neredu, a 27. su definitivno bili potisnuti. Granate nacističkih topova više nisu mogle da dopru do grada i zavladala je neopisiva tišina. Posle opsade od gotovo 900 dana, preostalih 560.000 stanovnika je najzad moglo mirno da diše. Grad je za svoje održanje morao da plati neverovatno veliku cenu. Nemačka bombardovanja uništila su 150.000 km2 stambene površine, zbog čega je 700.000 ljudi izgubilo krov nad glavom. Ukupna šteta je procenjena na 45 milijardi rubalja. Nakon Drugog svjetskog rata utvrđeno je da je u opsadi Leningrada ubijeno više civila nego u bombardovanju Hamburga, Hirošime i Nagasakija zajedno. Američka vojna akademija procenjuje kako je za vreme najduže opsade jednog grada stradalo više ljudi nego što su sve američke i britanske žrtve zajedno u ratu. Kako bi patnja građana ostala u memoriji Sovjetskog saveza, ali i svetske javnosti, gradske vlasti su utemeljile komisiju sa zadatkom da se prikupi svedočanstvo o teškom životu tokom opsade. Sve do 1949. komisija je obavljala svoj posao uz svesrdnu podršku vrha komunističke partije, dok je sam grad dobio status heroja i Leninov orden. Josif Stalin 1950. odlučuje da ukloni dokaze ove komisije, smatrajući da 2,5 godine teške opsade nisu nešto čime se treba dičiti. Bila je to pirova pobjeda koja može povući brojna neugodna pitanja. Jedno od njih je svakako zašto grad nije evakuisan kada je već bilo potpuno jasno kakva sudbina čeka Leningrad. Nakon njegove smrti, odnos vlasti prema ovom pitanju poprima pozitivniji odnos.